Služenjem parastosa i polaganjem vijenaca poginulim i umrlim borcima Vojske Republike Srpske u kasarni Kozara u Banja Luci obilježene su 34 godine od formiranja prvog i drugog krajiškog korpusa Vojske Republike Srpske. Ratni putevi prvog i drugog krajiškog korpusa Vojske Republike Srpske bili su putevi stradanja i neprestane borbe za očuvanje srpskog naroda, poruka je predstavnika boraca. Njegovanje vjekovnih ognjišta i pravo da se ostane u svojoj domovini bili su najviši ciljevi onih koji su dali svoj život za Republiku Srpsku. Mi pripadamo toj slavnoj generaciji Srba kojom je to pošlo za rukom, bez obzira na nadljudske napore i sve okolnosti koje su se dešavali u odbrambenom otadžbinskom ratu. Sigurno to je vrijednost za koju je vrijedilo ginti, za koju je vrijedilo boriti se i u toku odbrambenog otadžbinskog rata, posebno sad u miru. Prvi krajiški korpus odbranio je Krajinu, dio Posavine i odigrao važnu ulogu u svim operacijama i bitkama. 1992. godine gdje je korpus u stvari omogućio spajanje naših snaga sa istočno-bosanskim korpusom i otvaranje jednog koridora koji nam je pomogao da održimo žilu kucavicu za ekonomski, politički i vojni opstanak Republike Srpske. Drugi krajiški korpus imao je izuzetno teške zadatke na putu odbrane Republike Srpske. Naši neprijatelji su od NATO snaga dobijali redovno aerofoto snimke naših položaja, što je nama otežavalo borbena dejstva. Pa ipak i pored toga, drugi krajiški korpus je uspeo da izvrši zadatak, osnovni zadatak, a to je da sačuva srpski narod od genocida na tim prostorima. Prvi krajiški korpus kao sinonim za operativnu i borbenu spremnost i najveći operativni sastav Vojske Republike Srpske činio je 60% Vojske Republike Srpske i imao je više od 120.000 boraca. Tokom rata poginulo je više od 6.000 boraca, nestalo je više od 1.000, a ranjeno je preko 22.000 pripadnika korpusa. Drugi krajiški korpus je broja oko 20.000 vojnika, a poginulo je više od 2.000 boraca.